Ni sa zapadnim susjedima nismo u ništa boljim odnosima ako se ne svađamo oko Piranskog zaljeva, u sporu smo oko kobasica, kulena, vina, a već neko vrijeme evo svađamo se zbog kupusa. Naime, cijenjeno varaždinsko zelje jednako tako zovu i svojataju i slovenski proizvođači, pa je i tom zelju opet morala presuditi Europska komisija i dala je za pravo Hrvatskoj. Varaždinsko zelje može biti samo zelje iz Varaždina. Zato senzacionalno otkriće briselskim birokratima trebalo je 2 godine, ali moraju i oni zaraditi plaću. Tim Kovačić. Kao da nema dovoljno nesuglasica između Hrvatske i Slovenije i zelje je kamen spoticanja. Naši susjedi su od Europske komisije tražili pravo da se varaždinsko zelje proizvodi i u Sloveniji. U ovakvim trgovinama u Sloveniji možete kupiti kupus i to pod nazivom varaždinsko zelje. No naši proizvođači govore samo je ime isto. Pokušajte napraviti sarmu od njega i vidjet ćete razlika u kvaliteti. A da Slovenci bezobrazno svojataju ime ovog hranjivog povrća, smatra i Marija, čuvarica sjemena varaždinskog zelja. Ona na svoj kupus ne da. Ne dozvoljavamo jednostavno da nam uzmu varaždinsko zelje, jer sarma od varaždinskog zelja je najbolja na svijetu, baš upravo zbog toga, ono na početku sam vam rekla da ima jako tanak list i domaćice ga jako vole jer se jako lako savija. Iako su se Slovenci grčevito borili za ime, na prvoj liniji obrane varaždinskog zelja našla se europarlamentarka Marijana Petir. Na slovensku žalost, Europska komisija je odlučila da je područje proizvodnje varaždinskog zelja ograničeno samo na područje unutar administrativnih granica Varaždinske županije. Ova odluka komisije predstavlja u konačnici i pobjedu Hrvatske u nizu besmislenih sporova koje je izazvala Slovenija i potvrđuje da je varaždinsko zelje hrvatsko, kao što to stoji u samom provedbenom aktu. Dakle, tamo piše varaždinsko zelje, proizvod je od zelja, izveden od autohtone čuvane sorte varaždinski kupus. No tu nije kraj. Slovenci proizvode i slovenski slavonski kulen, koji čak ni izgledom ne podsjeća na ponos Slavonije i smrtna je uvreda za svakog Šokca, jer je... Rekao bih jedna salama sa puno aditiva i sa vrlo lošim mesom. Pa će kulen Slovenci morati vratiti Slavoncima, jer je definicija zemljopisnog područja striktna. Vrlo jednostavno, dakle, 3 T. Teritorij, tradicija i tipičnost. A koliko mi svi znamo, dakle, Slavonija nije u Sloveniji. Iako se razlikuju u samo 2 slova, Slovenija i Slavonija, izazivaju konfuziju u susjednoj zemlji. A smije li Slovenija koristiti hrvatska imena u proizvodima? Pa ja mislim da ne. Ako ide za isti proizvod, svako može imati svoje. Kar ime može imati svak svoje isto. To je to, no. A slavonski kulen si probao? Nisam. Šteta. E, povuću ga sad. I Hrvatska i Slovenija može zadržati, znači, svoje podrijetlo i svoje proizvode za sebe. Slovenija je izgubila bitku i za sortu grožđa Teran, zbog čega je njihova vlada tužila Europsku komisiju. Ne sviđa im se što su dopustili da se u Europskoj uniji prodaje istarski Teran pod nazivom Hrvatska Istra Teran, tako da je za pretpostaviti da će se boriti i za nazive kulena i kupusa. No i mi konja za trku imamo. Ako nam Slovenci uzmu kupus, mi ćemo njima... kranjsku kobasicu.